Pošto ste posluhom istini očistili duše svoje za nehinjeno bratoljublje, od srca žarko ljubite jedni druge. Ta nanovo ste rođeni, ne iz sjemena raspadljiva, nego neraspadljiva, riječju Boga koji živi i ostaje. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudjevam. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudjevam. Na poljanama zelenim on mi daje odmora, ni u čem ja ne oskudjevam. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudjevam.